السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže: danas ću da nastavim da spominjem ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo ću spomenuti Hazreti Amir bin Salma radijallahu anhu. Također su ga zvali Amir bin Salma, bio je poznat po oba dva ova imena. Iz plemena je Baridž, koje je bilo jedno od najstarijih arapskih plemena. Bilo je ogranak Huza plemena, pleme koje je porijeklom iz Jemena. Hazreti Amr je bio pod ugovorom sa Ensarijama i imao je priliku da učestvuje u bitci na Bedru i Uhudu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Abdullah bin Suraka. On je bio iz plemena Adi, koje je jedno od kurejšijskih plemena, iz kojeg je Omer bin Hatab bio. Ako se vratite 5 generacija unazad, onda porodično drvo se spaja sa drvetom Omera radijallahu anhu, kao on je njegov rođak, a u 10. generaciji unazad također je povezano porodično stablo sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Njegov otac se zvao Suraka bin Mutejmin, a majka mu se zvala Ama binti Abdullah. Njegova sestra se zvala Zeynep, a brat mu se zvao Amar bin Suraka. Supruga mu se zvala Umema binti Haris. Imali su jednog sina Abdullaha. Mnogi historičari su rekli da je on učestvovao u bitci na Bedru, kako god neki kažu da nije učestvovao u bitci na Bedru, ali prema većem broju historičara zapisano je da je on i njegov brat Amar bin Suraka učestvovali u bitci na Bedru. Od potomaka Hazreti Abdullaha spomenuti su Usman bin Abdullah, Zeid i Ejub. Abdullah bin Ebu Bekr prenosi da je Hazreti Abdullah bin Suraka sa svojim bratom Amarom
se preselio iz Mekije u Medinu i boravili su u kući Abdullaha bin Munzira. Hazreti Abdullah bin Suraka u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu u 35. godini poslije hidžre je preminuo. Abdullah bin Suraka prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ustajte na sehur, bar da bi se napili vode. Sehur je doručak ili jelo prije početka posta. Sljedeći ashab je Hazreti Malik bin Ebu Houli. On je bio iz Benu Idžil plemena, koje je bilo ogranak Benu Adi. Njegova titula je bila Ebu Houli, a ime Amar bin Zuhir. Također njegovo ime je spomenuto kao Hazreti Halal. Kad se Hazreti Omer radijallahu anhu selio iz Meke u Medinu, uz njegovu porodicu se pridružio i Hazreti Houli i Hazreti Malik. I njegov brat su učestvovali u bitci na Bedru. Prema jednom hadisu, Hazreti Houli i njegova braća, Hazreti Malik i Hazreti Abdullah su učestvovali zajedno u bitci na Bedru. U toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu, Hazreti Malik bin Houli je preminuo. Sljedeći ashab je Hazreti Vakib bin Abdullah. Njegov otac se zvao Abdullah bin Abdul Manaf. Bio iz plemena Benu Tamim. Ljudi koji su spomenuti u historiji islama uključuju Hazreti Vakib. Hazreti Vakib je primio islam prije nego što je Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao u kuću Darul Arkam. Nedavno sam spominjao u vezi kuće Darul Arkam. Hazur govori: sad ću vrlo kratko da spomenem o njoj. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da treba da izgradi centar gdje se mogu sastajati i da govore o religiji, jer su ljudi dolazili iz raznih mjesta i tako im je bilo potrebno neko mjesto gdje mogu da klanjaju namaz u džematu, gdje također mogu da imaju razne programe i slično. Trebala im je i kuća koja je bila u centru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izabrao jednog novog muslimana, Arkama bin Ebu Arkam, i njegovu kuću. Ona je bila u blizini mjesta Safa. Ovdje su se muslimani sakupljali, klanjali svoje namaze i oni koji su tragali za istinom, kad bi dolazili kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi im u toj kući propovijedao vjeru. Ova kuća je vrlo poznata u islamu i zato se naziva također kuća islama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je 3 godine tu obavljao svoje dužnosti i nastavio je da je koristi ovu kuću do 6. godine svoga poslanstva. Historičari kažu u vezi Darul Arkam da zadnja osoba koja je primila islam u toj kući je bio Hazreti Omer radijallahu anhu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otvoreno počeo da propovijeda vjeru.
Kada se Hazreti Omer radijallahu anhu preseljavao iz Mekke u Medinu sa svojom porodicom, Hazreti Vakid je također putovao sa njima. Hazreti Vakid je boravio u kući Hazreti Rifa bin Munzer u Medini. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Hazreti Vakida i Išad bin Bira. Hazreti Vakid je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendaku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom poslao ekspediciju, Hazreti Vakid je učestvovao u njoj. Tu je bio jedan od nevjernika, Amir bin Hazrabi, koji je bio ubijen. On ga je ubio. Ovo je bio prvi mnogobožac koji je bio ubijen sa strane muslimana i Vakil je bio prva osoba musliman koji je ubio mnogobožca u historiji islama. Detalje sam o ovome spomenuo dok sam govorio o Hazreti Abdullahu bin Džahš. Hazreti Vakid je preminuo u ranim danima hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Sljedeći ashab je Hazreti Nasr bin Haris, bio iz ensarijskog plemena Aus. Ogranak Benu Rezak, poznat je kao Nubeir bin Haris, njegova titula je bila Ebu Haris, otac mu se zvao Haris bin Abd, a majka Soda binti Saad. Hazreti Nasr bin Haris je učestvovao u bitci na Bedru. Njegov otac Haris radijallahu anhu je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poginuo je u bitci Kadsija. Kadsija je mjesto u Iranu koje je udaljeno 45 milja od Kufe. U 14. poslije hidžre u vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu bila je bitka između Perzijaca i muslimana. Rezultat te bitke je bio da je Perzijsko carstvo bilo osvojeno od strane muslimana. Hazreti Malik bin Amar je sljedeći ashab, bio je iz Benu Sulejm plemena. Njegov otac Amr bin Sumeid tako se zvao. Hazreti Malik zajedno sa dvojicom braće je učestvovao u bitci na Bedru. Hazreti Malik je učestvovao na Uhudu i drugim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U 12. poslije hidžre u bitci Jamama je postao šehid. Sljedeći ashab je Numan bin Asr. On je bio iz ensarijskog plemena Vali i Benu Munevija. Poznat je bio po imenu Sakib bin Asr i Numan bin Malvi. Učestvovao je u Bejat i Akba, u bitci na Bedru i svim drugim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je postao šehid u bitci Jamama. Prema nekima Hazreti Numan je bio ta osoba koja je ubrojana u osobe koje su napustile vjeru. Sljedeći ashab je Hazreti Uvejm bin Sahida. On je bio iz Aus plemena. Učestvovao je u prvom i drugom Bejati i Akba. U knjizi Sirat Hatamun Nebijin zabilježeno je da je na prvoj Bejati i Akba grupa ljudi iz Medine su
primili islam, njih je bilo 6 ili 8 prema nekim hadisima, i on je bio jedan od tih ljudi koji su primili islam. U Tabkatul Kubra, kad se selio iz Medine, kad se selio u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Omera radijallahu anhu i još jednog ashaba. Hazreti Abdullah bin Zubeir prenosi da je čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da Hazreti Uvejm je bio tako dobar Allahov sluga i da će da boravi u džennetu. Prema drugom hadisu, kada je jedan od ajeta bio objavljen, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Uvejm bin Sahida je jedan od onih koji su spomenuti u ovom ajetu. Prijevod tog ajeta je glasio: postoje oni koji žele da budu potpuno čisti, Allah je zadovoljan sa onima koji žele potpunu čistoću. Hazreti Uvejm bin Sahida je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Asam bin Sumeid prenosi da je kćerka od Hazreti Uvejma, Hazreti Ubejda, rekla da kada je Hazreti Omer radijallahu anhu, Omer bin Hatab, stajao nad mezarom Hazreti Uvejma, on je rekao: niko na ovom svijetu ne može reći da je bolji od ove osobe u ovom mezaru, jer je on bio pod svakom zastavom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuto je u drugom hadisu da u vremenu neznanja otac od Haris, Ubejd, je bio ubijen. Ili on ubio oca od Hazreti Muđezir bin Zejda. Sin od te osobe je osvetio se za ovo. I ovo se desilo, ovaj događaj se desio prije Islama i ovo je bio razlog borbe i svađa između Hazridž i Aus plemena. Poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se preselio u Medinu, Haris bin Zubejd i Haris bin Zejd, oba dvojica sinova čiji su očevi poginuli, su primili islam i oba dvojica su učestvovali u bitci na Bedru. Kako god rečeno je da je Haris uvijek tražio i pokušavao da se osveti radi svog oca i kada je prihvatio islam, ali mu se prilika nije pružila. Kako god na Uhudu, kada su Kurejšije napali muslimane, Haris bin Suvejd je odrubio glavu Muđeziru i to sa leđa i on ga je ubio. Prema jednom hadisu, Haris bin Suvejd je ubio i Hazreti Kejsa. Melek Džibril je došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu da je Haris bin Suvejd ubio Hazreti Muđezira i trebaš da ga osudiš na smrtnu kaznu zbog toga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah otišao prema tom mjestu gdje su se oni nalazili. U to vrijeme bila je velika vrućina, kad su stigli sve ensarije su se okupili. Tu je bio Haris bin Suvejd, on je bio umotan u neke ogrtače. Prema naređenju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao kazna on je bio ubijen. Prema Sirat Halebija, ashab koji se spominje, njegovo ime je također zapisano kao Uvejma, a drugi historičari ga spominju kao Uvejm bin Said. Uvejm bin Suejd prema drugom hadisu
je rečeno da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da bude ubijen jer je ubio drugog muslimana i to namjerno. Drugi hadis prenosi da je Hazreti Osmanu radijallahu anhu bilo naređeno od časnog poslanika da on izvrši tu kaznu i da ga ubije. Onda također drugi hadis prenosi da je Hazreti Haris rekao: kunem se Bogom, ubio sam Muđezira, ali ga nisam ubio zato što sam napustio islam, niti zato što sam sumnjao u islam. Ja sam ga ubio jer me je šejtan naveo i sada se kajem i spreman sam da postim 2 mjeseca ili da oslobodim roba, kako god. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo nije prihvatio i naredio je za njega smrtnu kaznu. Ebu Meir kaže da je on preminuo u toku vremena hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu u 35. godini poslije hidžre. Numan bin Sinan je sljedeći ashab, on je iz esarijskog plemena Hazrađ. On je bio oslobođeni rob od Benu Numan, a drugi govore da je on bio oslobođeni rob od Benu Adi. Hazreti Numan je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. Agdara bin Sulejn je sljedeći ashab, bio je oslobođeni rob Hazreti Amra iz plemena Benu Suvađ, ensarijsko pleme. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i ubijen je na Uhudu. Nufejn bin Muavija ga je ubio u 36. godini poslije hidžre. Hazreti Numan bin Abdi Amr, on je iz ensarijskog plemena Hazrađ. Abdi Amr bin Masud je bio njegov otac, a majka Sumeira bint Kejs. Hazreti Numan bin Abdi Amr je učestvovao na Bedru i Uhudu i njegov brat je učestvovao u bitci na Bedru i on je također postao šehid. On je imao 3. brata koji se zvao Utba i on je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i postao je šehid na incidentu Bira Mauna. Muhammed bin Sad bin Ebu Vakas prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio pored žene koja je bila iz Benu Dinar. Njen sin, muž i otac su učestvovali na Uhudu i poginuli su. Kad su ovoj ženi to javili, ona je pitala kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi su rekli da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u redu. Rekli su alhamdulillah, poslanik je u redu, ali je ona i dalje tražila da joj pokažu gdje se nalazio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad su joj to pokazali i ona je vidjela časnog poslanika, ona je rekla: poslije ovoga sve teškoće su male. U drugom hadisu se spominje da je njen sin poginuo. Hazreti Anas bin Malik prenosi da je na Uhudu, kad su ljudi u Medini bili su vrlo nervozni radi glasina koje su čuli da je časni poslanik bio ubijen. I ljudi su već plakali i oplakivali u Medini zbog ovih vijesti. Jedna žena je bila toliko zabrinuta, vidjela je mrtvo tijelo od sina, muža i brata, ali kad je vidjela ova tijela, pitala je ko su oni. Rečeno joj je: to je tvoj sin, muž i brat. Ona je tada pitala kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi su rekli da je poslanik u redu. Onda je ona našla časnog poslanika i rekla je: neka je moja porodica žrtvovana za tebe. Ako si ti na sigurnom, meni nije žao nikakvog drugog gubitka.
Prema drugom hadisu njeno ime je bilo Sumira binti Kejs, to je bila majka od Hazreti Numana. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu objašnjava ovaj incident, kaže: među ashabima nalazimo ove primjere, dok u običnim ljudima je vrlo rijetkost da nađemo primjer kao što je ovaj. Među ashabima koji su brojali nekoliko hiljada, mi nalazimo stotinama hiljada primjera kao što je ovaj. Ova žena je također bila kao ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud kaže: ja sam spominjao ovo mnogo puta, ali ovo trebamo da spominjemo još češće i da govorimo u vezi primjera ove žene. Jer ovo ne možemo ovaj primjer pronaći nigdje drugo. Ova žena je čula da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poginuo i zajedno sa drugim ženama iz Medine ona je krenula iz svoje kuće. Kad je srela nekog čovjeka, pitala je kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao: tvoj muž je poginuo. Ona je rekla: pitala sam te u vezi časnog poslanika, ti mi govoriš u vezi mog muža. Onda je on rekao: tvoj otac je poginuo. Ona kaže: ja tebe pitam za poslanika. Onda ova osoba je nju rekla da dvojica njene braće su poginuli. Ona je i dalje govorila: ti meni odgovaraš na različito pitanje. Ja tebe pitam u vezi poslanika, a ne u vezi moje porodice. Taj ashab je znao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na sigurnom i mislio je da je najvažnije za tu ženu da joj saopšti vijesti u vezi njene porodice, ali toj ženi najvažnije stvari i najvažnije vijesti su bile u vezi života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je rekla: odmah mi odgovori na moje pitanje. Taj ashab je rekao: časni poslanik je u redu. Onda je ona rekla: ako je poslanik u redu, onda je sve u redu. I nisam zabrinuta ni za šta. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: ovo je starija žena koja je potisnula sve svoje emocije u stranu. Njeno srce je plakalo, ali nije to pokazivala. Ova žena je bila sretna da je časni poslanik živ. Ona nije htjela da pokaže druge emocije osim sreće, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na sigurnom. Nigdje u svijetu ovaj primjer ne možemo da nađemo kao primjer ove žene. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: čitam u vezi ove žene i moje srce se ispuni poštovanjem za njom. Ja želim da pokažem svoje poštovanje prema njoj i želim da pokažem svu moju naklonost prema njoj, jer je ostavila izvanredan primjer. Hazreti Muslim Maud dalje kaže: ova žena je imala toliku ljubav i zabrinutost prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi su joj govorili u vezi njenog oca, muža, sina, ali ona je uvijek govorila: recite mi vijesti u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje on piše: razmislite vi ste svi vidjeli nekoga ko je preminuo u vašoj porodici, da li to bio vaš otac, majka, brat, sestra i slično tome. Da li pamtite kakvo je stanje bilo u vašoj porodici i tuga za vašim umrlim osobama? Poslije smrtnog slučaja, kakvo je stanje bilo u vašoj kući?
ali ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem osim njega ništa im nije bilo važno. Ovo je bilo jedino radi toga zato što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najomiljeniji uzvišenom Allahu. Onda oni su to također uzeli kao primjer i on je postao najomiljeniji za njih. Nije to bilo zato što se on zvao Mohamed, to je bilo zato što je on bio Resulullah, Allahov poslanik. Ovi ljudi su bili takvi da su volili uzvišenog Allaha i zato što su toliko voljeli Allaha, oni su također voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nisu samo muškarci pokazivali, ovo je bilo stanje i žena u tom vremenu. Mi nalazimo primjer od ove žene. I onda Hazreti Muslim Maud spominje primjer ove žene i kaže: bila je ljubav i pobožnost. Da je Allah učinio njihova srca ovakvim. Oni su uvijek davali prednost Allahu nad svim stvarima ovog svijeta i prednost tevhidu, Allahovom jedinstvu, i ovo im je dalo prednost u svijetu, jer nisu davali važnost apsolutno ničemu osim Allahu. I njima je samo važno bilo Allahovo zadovoljstvo i zato Allah je njih nazvao radijallahu anhu, da je Allah bio zadovoljan s njima i da su oni uvijek stavili Allaha nad svim drugim stvarima. Ali ovo stanje muslimana se poslije promijenilo. Muslimani ako imaju ikakvu vezu sa Allahom, to je neka slaba veza. Nema više istinskog tevhida u srcu ovih ljudi. Kada se spominje porodica časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili poslanik, oni postaju vrlo emocionalni, ali kada se Allah spominje, emocije nisu toliko jake kod njih. A Allah nam je dao svu blagoslov, Allah nam je dao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda moramo da razumijemo ljubav prema Allahu, jer istinski uspjeh je jedino da postignemo Allahovu ljubav i da postignemo njegov tevhid. Allahovo jedinstvo. Onda ovo je temelj koji mi svi moramo da držimo na umu, da uzvišeni Allah nam pomogne da svi razumijemo istinsku ljubav koju trebamo da imamo prema Allahu i da razumijemo našeg gospodara i o njemu sve stvari. Hazur kaže: sada ću da spomenem neke ljude koji su preminuli, ja ću da im klanjam dženazu poslije džume namaza. Prva osoba je Madud Ahmed Khan sahib, on je bio emir džemata u Karačiju, sin je od Nawab Ahmed Khan sahib. Preminuo je 14. jula u 78. godini i na lillahi ve inna ilejhi rađiun. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. 12. aprila 41. godine je rođen u Kadijanu i kao što sam spomenuo, on je sin od Nawab sahib i Sadika sahiba. LLB diplomu je dobio iz Punjab univerziteta. Kratko vrijeme je radio sa šejh Muhammad sahib. Radio je u nekom preduzeću u advokatskoj firmi dugo vremena, 52 godine. Bio je jedan od najstarijih advokata u Pakistanu. Bio je ekspert u raznim oblastima tužilaštva i prava i odbrane i bio je poznat. Također je bio na mnogim timovima koji su pisali zakon
i pravila za biznis i druge zakone u zemlji. Često je dobivao ponude da bude direktor na u raznim velikim preduzećima, ali bi uvijek odbijao to. On kaže, na takvim pozicijama često se dižu optužbe protiv tih glavnih ljudi i nije želio da ošteti džemat na bilo koji način. Osim supruge iza sebe ostavlja sina i kćerku. Njegov sin je također advokat. Njegova kćer živi u Kanadi. On je postavljen za emira u Karačiju 1996. godine. Prije toga je služio na raznim pozicijama u džematu. 1984. godine, kad je džemat prolazio kroz mnoge probleme, on je imao vrlo dobru vezu sa medijima. Njegova supruga kaže, on je bio vrlo jednostavna osoba, bio je prijatelj svima i svima je pomagao. Svi su govorili kad bi ga upoznali tek, da su osjećali da ga znaju cijelog života. Tako je bio pristupna osoba, ponašao se isto prema svima. Ona kaže, ne mogu da navedem jedan nedostatak kao otac ili muž ili osoba. Bio je idealan. Njegov sin kaže, bio je idealan otac. Od malih nogu nas je učio da se molimo i dok sam bio još vrlo mlad, vodio me je na sabah namaz u džamiju. I uvijek bi me savjetovao da poštujem starije. I ja i moja sestra smo uvijek bili pod velikim utiskom kako je on obavljao svoje namaze i kako je udjeljivao na Allahovom putu. Kad smo išli u Rabvu, vodio bi nas na Bahišti Makbara mezarje i tu bi nam pokazivao mezare od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. Govorio bi nam o njima. On je bio vrlo ljubazan prema svim ljudima, da li on bili siromašni, bogati, obrazovani ili neobrazovani. Nikada ne bi se sastajao sa nekim važnim i starijim ljudima u bilo kojoj funkciji, ako bi oni bili, radi bilo kakve svoje koristi. On bi to radio samo ako je bilo neophodno i potrebno za izvršavanje dužnosti. Radio je dosta za zatvorenike iz mjesta Sind i sa njihovim porodicama također. Njegova supruga kaže, nekada bi i mene vodio sa sobom na putovanja i brinuo bi se za mene. Također se je brinuo za porodice poginulih osoba. Njegova supruga kaže da je bio gostoprimljiv, nikada ne bi bio manjak njegovom gostoprimstvu. Nekada bi mu se gosti najavili iznenada i odmah počeo pripreme za njihovo gostoprimstvo. Imao je veliko poštovanje prema hilafetu i poslušnost. Njegov sin kaže, govorio nam je da bar jednom sedmično napišemo pismo svome halifi i da povećavamo vezu sa svojim halifom. Prije 2 godine je dobio rak i izliječio se od toga. Azur kaže, napisao mi je u pismu da se izliječio i da se je vratio na posao, ali prije nekoliko dana se iznenada razbolio. Izgleda da je imao srčani udar i da se od njega nije mogao oporaviti. Dok se je liječio od raka, doktori su govorili da ova osoba stvarno je odličan primjer i inspiracija. Prvo, imao je ogromno strpljenje.
a drugo, govoreći sa njim, smo naučili da je on veliki učenjak. Njegov sin piše, kad smo god dolazili u bolnicu, doktori bi ustajali, iskazujući mu poštovanje. Također Neahmed i omladina iz tog mjesta kažu da njegovo moralno ponašanje je uvijek ostavljalo veliki utisak na nas. Njegova supruga kaže da je on imao precizan raspored u plaćanju svoje članarine. On je dobro zarađivao i živjeli smo dobro. Ona kaže, ja ga nikada nisam pitala koliko zarađuje i da sam pomislila na to, ne bi imala hrabrosti da ga pitam, ali nekada bi vidjela račun za članarinu i prema tome sam otprilike znala koliko on zarađuje, a lista za ove donacije je bila vrlo duga. Nekada bi mi govorio da trošim manje za kućne potrebe, a da udjeljujem više za džemat. Ona kaže, ja bi nekad mislila da on želi da zarađuje što više, samo radi toga da bi mogao da udjeljuje više. On nije volio da se ljudi žale i uvijek bi savjetovao da se uzdržavaju od toga. Nije nikada slušao da se neko žali o drugoj osobi, a pogotovo da trača u vezi drugih ljudi. Često je govorio da se ne oslanjamo ni na koga i da završimo svoje poslove sami, tako da nećemo ostaviti mjesta ni da pomislimo da je neko to trebao da uradi. Naib Amir, zamjenik njegov, mu je rekao da nekada on treba da bude malo ozbiljniji i strožiji u vezi nekih stvari u džamatu. On kaže, njegov odgovor je bio kako da budem strog prema nekim koji izvršavaju ove dužnosti i daju svoje vrijeme da služe džamat. Oni su volonteri. On je uvijek sa ljubavlju radio sa svima. Hazur kaže, mnogi su mi pisali u vezi ovoga. On je govorio hudamima da mu se jave kad stignu kući sa dužnosti kad odu. I neki su rekli kada nisu imali prijevoz do kuće, on bi im davao svoj automobil. Njegova kćerka kaže, od malih nogu otac nas je učio da vjerujemo u postojanje uzvišenog Allaha i da imamo veliku ljubav i poštovanje prema hilafetu. On kad bi bio i bolestan, on bi slušao Dželsa program preko televizora. Njegova kćerka živi u Kanadi i kaže da kada je Dželsa Kanada i Dželsa u Njemačkoj bile na isti vikend, on je rekao da je slušao oba dva programa. Slušao je redovno hudbe, volio je mjesec Ramazan. Nikada ne bi putovao u toku mjeseca Ramazana. Hazur kaže, ovo je veliki primjer i pouka za sve. Nekada ljudi radi najmanjeg razloga putuju u toku mjeseca Ramazana da bi izbjegli da ne poste. Sejid Saib, koji je misionar i njegov rođak, kaže, dok sam boravio u Karačiju, kad bi god imali problem, on bi govorio, ovo je Allahov posao, rad na Allahovom putu i moramo da se trudimo. On bi dočekivao sve ljude na nogama. Uvijek je slušao pažljivo sva pitanja i sve razgovore koji su njemu bili upućeni. Bio je vrlo ljubazan prema siročadima i siromašnima. Iako su imali mali budžet, velike stvari je radio od tog budžeta.
Neka žena iz tog mjesta piše da je nije samo da je on bio otac za svoju djecu, ali također za sve nas. Uvijek je učestvovao u radosnim i tužnim trenucima u našim životima. Jednom je pored njegovog imena pisalo Navab. To je kao neka titula. On je odmah to sklonio od svog imena. Predsjednik džamata iz tog mjesta piše da on je bio kao otac svima u Karačiju, imao je mnogo kvaliteta. Jedan od kvaliteta je bio da se sastajao sa svima na isti način. Da li to bili siromašni ili bogati, obrazovani ili neobrazovani, ponašao se prema svima na isti način. Bio je jednak prema svima, ravnopravan. Uvijek bi radio džamatske dužnosti do kasno u noć. On je uvijek nastojao da trenira moralno ponašanje i dobre primjere svojoj djeci i svim džamatlijama. Uvijek se brinuo za školovanje i širenje vjere. On kaže, jednom sam bio u Karačiju zbog nekog treninga u džamatu. On mi je rekao da je bio vrlo tužan zato što tog jutra na sabah namazu samo 3 osobe su došle, a mnogi su živjeli u blizini i mogli su da dođu vrlo lahko da obave namaz u džamatu. Tada je rekao, ovdje su prisutni članovi iz raznih odbora u džamatu i oni moraju prvo da se reformišu da bi onda reformisali ostale džamatlije. Jedna žena piše, kaže, kada smo putovali u Kadijan, svi smo imali nekih indijskih para, valutu, i nismo znali da na granici ne smijemo da unosimo njihove pare. Ovi koji su radili, oficiri su rekli, ako je to greškom urađeno, onda u redu je, nemojte da napišete na papir na granici i mi vam nećemo uzeti taj novac. Ali on je to napisao na novac i rekao da se on ne slaže da krije to i rado je dao sve što je imao uza se indijskih para. Hazur kaže, kao što sam već rekao, mnogi su mi pisali u vezi njega, Hudami i ostali, govorili su da je on toliko bio pažljiv prema njima i osjećali su kao da su oni neko veliko djelo uradili za njega. Još jedan predsjednik iz Karačija piše da ukratko ga opišem, bio je skroman, iskren, dobra osoba. On je cijenio džemat i volio hilafet. 2016. smo pravili neki objekat u našem mjestu. On mi je rekao da ja jesam emir Karačija, ali ako imate ikakve probleme, pišite to Halifatul Mesihu, pišite da se on moli za to, jer to je što i ja radim. Ja svake sedmice napišem pismo Hazuru. Kaid, glavni za Hudamul Ahmedija organizaciju, piše da je emir sahib imao veliku pažnju prema suri Mu'minun. Kad bi god imali neke sastanke, on bi rekao da proučimo suru Mu'minun iz Kur'ana i kaže posebno obratite pažnju na početak sure. On dalje piše da mu je rekao da sedmično treba da napiše pismo Hazuru. On je imao veliku poslušnost i ljubav prema hilafetu. Jednom je bio neki skup porodice i obećanog Mesije, alejselama,
tu su se neke stvari desile koje se ne bi trebale da dešavaju u Handan porodici, to jeste porodici obećanog Mesije. Hazur kaže, ja sam mu poslao pismo jer je i on bio prisutan na tom skupu. I rekao sam mu da te stvari koje su se desile nisu trebale da se dese. Hazur kaže, ja sam onda dobio odgovor od njega. On se mnogo izvinjavao, ali onda je dodao i rekao, ja sam zadovoljan i sretan da mi imamo nekoga ko će da nas popravi, duhovno i moralno. I zahvalio mi se. Hazur kaže, on je bio moj stariji rođak, čak i prije hilafeta, ja sam mu davao poštovanje kao od mog starijeg rođaka. Ali poslije kada sam ja postavljen za halifu, pa i prije dok sam bio nazir Jala za Pakistan, kad me je halifatul Mesih IV. Postavio, on je pokazao toliku skrušenost i toliko poštovanje i lojalnost prema meni. Hazur kaže da mu Allah podari oprost i svoju milost i uzdigne njegov status na ahiretu i da njegova djeca nastave u njegovim pobožnim djelima i u svemu što je dobro. Hazur kaže, druga dženaza je od halifa Abdul Aziz Sahib. On je zamjenik emira džemata u Kanadi. 17. jula u 84. godini je preminuo inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. On je rodom iz Kašmira i iz poznate porodice halifa. Njegov otac Abdul Rahim Sahib je i oba dvojica njegovih djedova su bili ashabi obećanog Mesija alejhi selama. Njegov djed sa očeve strane je bio ashab koji je otkrio mezar Hazreti Isa alejhi selama u Kašmiru, u vezi čega je obećani Mesija alejhi selam mnogo puta pisao u svojoj literaturi. On je bio jedan od ranijih članova u Kanadi, doselio se u Kanadu 1967. iz Pakistana. Bio je advokat i uspostavio je svoju firmu u Kanadi i uvijek je pomagao u legalnim stvarima, zakonskim stvarima Ahmedija muslimanskoj zajednici. 50 godina je služio džemat u Kanadi. On je bio prvi nacionalni predsjednik Ahmedija muslimanske zajednice u Kanadi. Također prvi nacionalni predsjednik kaza odbora u Kanadi. I do smrti je služio kao podpredsjednik džemata u Kanadi. 2010. godine on je obavio hadž. On je bio vrlo skromna osoba, društven je bio, volio je da se druži i bio je vrlo pobožna osoba. I dok je bio bolestan, to ga nije sprečavalo da ispunjava svoje dužnosti. Njegova veza s hilafetom je bila vrlo velika i ljubav prema hilafetu je bila očigledna. Jedan od njegovih karakteristika jeste da sve savjete i sva naređenja koje musliman treba da izvršava, on je to usvajao u svom životu. On je bio musi,
Hvala dragom Allahu, to je osoba koja daje 10% od svoje imovine i zarade. Hazur kaže da mu uzvišeni Allah podari oprost i podigne njegov status na ahiretu i njegovoj porodici također podari sabur i da njegovi nasljednici nastave da rade njegova dobra djela. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر